Ne. Da dođemo. A, da. Evo policija, vidiš. I petrol. Je to petrol? Aaaa, jo. Petrol. Policija. Šta je to? Predsjednik ili predsjednik. Predsjednik, jedan od trije. Da. Vi imate 3 predsjednike, jel? Koji je sad aktualan? Ja mislim si Lajčić. Koji je on predstavnik? Koji je... Bošnjački. Bošnjački. A kad će biti sljedeći? Ne znam. Baš tako, malo jedan, malo drugi. Evo, drugačije pa dole... Rijeka Bosna. Rijeka Bosna. I mi da se čisto sama vozimo, da on su kombijom, nema nikoga. Evo. To je luksus. To je luksus. Vidiš kako ti je? To je piramida, To evo. se istražuje još uvijek, da. Zdaj smo u Visokem. To je visoko. To je piramida sunca, visočica. Koji su pronašli kad prije nekoliko... Par godina. Da, nekoliko godina. 4 godine. A otkrio joj je neki, kako se zove on, Zemir nešto. Tako neko. Da, neki američki čovjek, jel? On je iz Bosne u Americi. Da. To je visoko, to je kasarna iz Jugoslavije, visoko. To je piramida, to je visoko. A dole je, pokazat ću ti, snimit ćeš dole jednu. To ti je fabrika kave, Vispak, to ti je čuvena bosanska. Okej. Idemo dalje. To je pa luksus, če se voziš sam u kombiju. Aha. I ja ti ne širim, i ja ti ne ljubim, daj mi onu koju srce voli. Da ne misli, da se samo v Sloveniji gradijo avtoceste, a ne Selvir. Da, gradi se i u Bosni. Pa da. To se, ovaj put koji se sad gradi, to ti je u sklopu autoputa koridor 5C. Šta to znači? Pa to je od Mađarske, Češke, što će ići preko Hrvaške, Bosne do Ploča, Jadra, do Adrije. Znači, to je taj autoput. To je termoelektrana Kakanj. Ne mogu da zavolim drugu, Tle bomo pa zdaj malo vode vzeli. Prosim. To je pitna voda. Da, to je odlična voda. Podignuta voda za ljude koji su poginuli u ratu u Bosni i Hercegovini. Da, to je dobra voda. Ona potiče iz gore brda. Tako. I to je to. Ajde da pokušamo. Super. Vranduk, to je neka graščina. Tvrđavat, stari grad iz 13. vijeka. Poznat po vezirima, vitezovima i tako. To je tunel Vranduk. Tunel? Vranduk. Dug je oko kilometar i nešto, a to je stari grad. A gdje smo sad upravo? To smo blizu Zenica, između Zenica i Žepča. Znači Vranduk, stari grad Vranduk, to je stari put Doboj, tako. In to su hribi naokol. To su, znači, to je klisure rijeke Bosne. Aha. To je rijeka Bosna. Eto rijeke koje Bosne. se vidi tam. Eto ti dole rijeke Bosne. Ona ti proče, znači, ispod Vranduka.
Katja, gledaj pravo sad putom, ovo je gore žičara. Ona ti vozi kamen za cementarnu, eno ide, vidiš? Da. Eno, jedna ide, vidiš, puna, jedna prazna, eno, vidiš? Jeste. I možeš snimiti, možeš. Može? Eno, vidiš. Evo. Žičnica. Žičnica, da, evo, ova je puna, ova je prazna. A to cijeli dan tako? Cijeli dan, evo, ovdje je puna, evo prazna, da ide. Evo, ovdje je moj rođak, samo je od mene 4 mjeseca stariji. Evo, ovdje, vidiš, i ovo cvijeće. On je tu imao tamo pumcu i vraćao se od pumce i tako. Tu, to ti je tamo put za Modrac, jezero i to je policija tu. Vidite bosansku policiju. Evo, bosanska policija. Evo, vidiš tu. No evo, zdaj se mi približujemo Tuzli. Po 235 km vidim tablo. Gledajte tole. Tuzla, Panonsko jezero, ki ga danes sicer namo videli, ampak da preverim, koliko je ura. Za statistiko 19:30, iz Sarajeva smo šli 15:15. Prevozili smo koliko kilometara? 235. Zadnjič smo jih 120. Da. Ali dobro, videli smo neke male gradove, vasice, vozili smo se dejansko skozi celo Bosno. Reka Jala. I čuvena riječ je cijela Tuzla, jednu kozu muzla. Jel znaš to? Ne. Sada znaš, poslovica kaže cijela Tuzla, jednu kozu muzla. Cijela Tuzla, jednu kozu muzla. Jednu kozu muzla. Skratka, vidite, da smo preživeli. Fabrika deterđenta i... Tu je polno enih fabrik, pa industrije, pa ja, normalno, ker smo v Tuzli, ki je zelo velika. Tako da zdaj gremo pa na avtobus proti Ljubljani. In fajn je bilo, ne? Za vas so družili Salvir Zukić i Katja Lenart. Za internet, Ćao. Za internet Ćao. iz Tuzle. Iz Tuzle. Adio. Adio.